praktično početak 40. jubilarnog turnira u malom fudbalu, noćnog turnira u malom fudbalu Tanas Korajić 2022. godine. Na samom početku, zato što zaista zaslužuju, želeo bih da se u ime organizatora turnira Fudbalskog kluba Tanas Korajić i mesne zajednice Tanas Korajić zahvalim našim domaćinima, sportskoj kladionici Max Bet i kazinu Marshall, jer su, kao i obično, prepoznali trenutak da podrže ovu izuzetnu sportsku manifestaciju. Učesnici ovogodišnjeg turnira u malom fudbalu su 12 ekipa u kategoriji seniora, 6 ekipa u kategoriji petlića i 8 u kategoriji mlađih pionira. Ostaje otvoreno takmičenje u kategoriji starijih juniora. Prijava traje i dalje. Početak turnira je, kao što ste već verovatno dobro informisani, petak 29. jul 20 časova.